Utakmicama trećeg kola minulog vikenda nastavljen je fudbalski šampionat zone Istok. Predstavnici Knjaževačke opštine imali su veoma dobar učinak, pošto je Timočanin pobedio, a Rudar igrao nerešeno. U subotu na gostovanju Aleksincu fudbaleri Timočanina pobedili su ekipu Napretka rezultatom 2:0. Golove vredne 3 boda postigli su Aleksa Milenković i Aleksandar Stefanović. Činjenica da je domaćin na početku sezone u velikim problemima nimalo ne umanjuje uspeh Timočanina, koji posle 3 kola sa 6 bodova zauzima 7. mesto na tabeli. Zanimljivo je da Knjaževčani imaju potpuno identičan učinak, uključujući čak i gol razliku, kao i ekipa Svrljiga sa kojom se Timočanin sastaje naredne subote na gradskom stadionu. Rudar je u nedelju igrao u Podvisu protiv Bukovika iz Ražnja, jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi. Na kraju su bodovi podeljeni, utakmica je završena 2:2, što svakako nije loš rezultat za domaćina, koji se trenutno sa 4 osvojena boda nalazi na 10. mestu na tabeli. U narednom kolu Rudar će igrati sa ekipom Zaplanjca u Gadžinom Hanu. Dodajmo na kraju da će fudbaleri Timočanina u sredu 31. avgusta odigrati prijateljski meč sa ekipom BSK u Knjaževcu. Utakmica sa gostima iz Bogovine igra se od 17 časova. Fudbalski klubovi okružne lige igrali su u subotu i nedelju utakmice drugog kola. Od predstavnika Knjaževačke opštine daleko najbolji utisak ostavio je OFK Knjaz, koji je ostvario i drugu pobedu na startu sezone. Ovoga puta u lokalnom derbiju sa Omladincem u Grezni, fudbaleri iz Trgovišta pobedili su 3:0. Uzgred, bila je to i jedina pobeda naših klubova. Potpuno neočekivan, a posebno neočekivano visok poraz doživao je Midžor u Kalni od Vratarnice, bilo je 6:3 za goste. Na domaćem terenu poražena je i Sloga, nju je u Minićevu savladalo Grlište sa 2:0. Očekivano je bez bodova, na gostovanju u Podgorcu ostala ekipa Bučja Tople, domaćin Malinik slavio je 4:2. Utakmica koja je trebalo da bude derbi kola, Kablovi ŠSK Štipina, odložena je i meč u Zaječaru biće naknadno odigran. Takmičenje u risovim ligama mlađih kategorija nastavili su knjaževački mladi fudbaleri. Prvi su nastupali kadeti Timočanina. U subotu na gradskom stadionu u Knjaževcu poraženi su od vršnjaka Car Lazara iz Kruševca rezultatom 3:2. Bio je to meč drugog kola novog šampionata, a u trećem, narednog vikenda, knjaževački kadeti gostuju u Nišu gde će im rival biti druga ekipa Radničkog. Za razliku od starijih kolega, članovi selekcija Pioniri Petlića doneli su iz Despotovca svih 6 bodova. Pioniri su protiv Sloge ostvarili pobedu 3:0, dok su Petlići, odgovarajući u selekciju kluba iz Despotovca, pobedili 2:1. U sledećem kolu knjaževački Pioniri i Petlići sastaju se na svom terenu sa Jedinstvom iz Paraćina. Iako je bilo planirano, mlade članice ženskog fudbalskog kluba Knjaževac nisu nastupale minulog vikenda. U prvom kolu razvojne lige, po rasporedu, trebalo je da se na gradskom stadionu sastanu Knjaževac i Majdanpek. Utakmica je međutim odložena, ali će se prema najavama igrati vrlo brzo, već preko sutra. Ako ne bude naknadnih promjena, mlade igračice Knjaževca dočekaće Majdanpek u sredu 31. avgusta, a utakmica počinje u 11 časova. Nekoliko dana kasnije Knjaževčanke igraju i meč drugog kola u gostima sa Jagodinom. Takmičarska sezona za knjaževačke seniorke počinje za 10 dana. Na startu druge lige Jug igraće 4. septembra protiv Krstarice u Prokuplju. Sednica Upravnog odbora Prve rukometne lige Istok održana je prošle srede u Knjaževcu. Na početku skupa zvanično je konstituisan Upravni odbor u novom sastavu, a zatim se razgovaralo o najbitnijoj temi uoči početka nove rukometne sezone, spremnosti klubova za takmičenje i dodeli saglasnosti, odnosno dozvola za učešće u predstojećim šampionatima u ženskoj i muškoj konkurenciji.
Tako da smo danas naišli na situaciju da od 12 kluba iz muške konkurencije, nažalost jedan nam je klub danas i zvanično predstavnik tog kluba saopštio da će istupiti iz prve rukometne lige Istok iz finansijskih razloga. Radi se o rukometnom klubu Mladost iz Zaječara i on će verovatno od naredne takmičarske sezone biti učesnik druge rukometne lige. Tako da trenutno znači prva rukometna liga Istok bez Zaječara bi brojila 11 članova, međutim danas je zvanično 8 klubova dobilo dozvole za nastup, s obzirom da nekoliko kluba do današnjeg dana nisu baš ispunili sve svoje obaveze, nisu dostavili potrebnu dokumentaciju kompletno, nisu uplatili sve svoje obaveze. Takođe smo izašli u susret nekim klubovima, to je odluka Rukometnog saveza Srbije da od ove godine to može da se radi. Izašli smo im u susret tako što smo doneli odluku za reprogramiranje njihovog dugovanja prema prvoj rukometnoj ligi Istok. Radi se o muškom rukometnom klubu Jastrebac iz Blaca, takođe i o rukometnom klubu Mladost iz Zaječara i na taj način oni će steći pravo da mogu znači da potpišu reprogram sa prvom rukometnom ligom Istok i da mogu da dobiju znači i oni dozvolu za nastup za narednu takmičarsku godinu. Kod ženske lige radi se o tome da trenutno imamo 11 klubova koji, da kažem, preferiraju da budu znači, učesnici prve rukometne lige Istok. 12. klub očekujemo ovih dana da će takmičarska komisija doneti odluku koji će to klub biti. Danas smo nezvanično čuli da se radi o rukometnom klubu Dubočica iz Leskovca, ali zvanično, kažem, u narednim danima takmičarska komisija će doneti odluku i onda ćemo i zvanično moći da govorimo da je to rukometni klub Dubočica iz Leskovca. Znači 11 klubova, takođe ima kod par klubova je problem što nisu podneli svu kompletnu dokumentaciju, tako da tim klubovima smo ostavili rok da do 29. avgusta, tačnije do ponedeljka, svi, kažem, oni podnesu svu potrebnu dokumentaciju, izmire svoje obaveze ako ih imaju prema ligi i naravno na nekoj narednoj sednici koja će verovatno biti elektronska, donećemo i tu odluku i tim klubovima ćemo dati mogućnost i dati dozvole da se takmiče u narednom periodu. Tako da se ja nadam da eto do početka septembra ćemo imati pune sastave i muške i ženske lige, prve rukometne lige Istok i imat ćemo verovatno po 12 klubova i u prvoj i u ženskoj i u muškoj rukometnoj ligi Istok. Borba za bodove u prvoj ligi Istok za rukometašice i rukometaše počinje 17. septembra. Muški rukometni klub Knjaževac krajem prethodne sedmice bio je domaćin i organizator turnira mlađih kategorija. U takozvanom mini rukometu nastupile su selekcije Jagodine, Borskog jezera, Zaječara i sa po dve ekipe rukometni klubovi Bela Palanka i Knjaževac. Zadovoljni smo mi samim tim što su sve ove ekipe došle na ovaj turnir, jer ta deca treba se druže. Nije samo neko treniranje ili šta, ajmo da pobedimo, mi smo najbolji. Ne, moto mini rukomete, svi smo pobednici, znači svi su oni najbolji. I ja sam i juče rekao, svaki učesnik ovog turnira danas dobit će medalju, znači svi su stvarno pobednici. I to je osnovni cilj bio, da skupimo ovoliki broj dece iz ovih svih klubova koji su došli i da se ta deca danas i druže i da se igraju. U drugom delu turnira kadeti? U drugom delu turnira kadeti, tu je nažalost ekipa Pirota otkazala, ostaje ekipa Jagodine, Zaječara i mi. Tako svako sa svakim po dve utakmice, pa ko je najbolji iz te dve utakmice, taj će biti pobednik, jer kod ovih starih bar da se zna ko je najbolji. I da kažemo, što se tiče knjaževačkih kadeta, većina njih su već, a i tek će u stvari da nastupaju kao seniori. Ma da, oni imaju jednu sezonu iza sebe već, ne svi, ali većina njih kao seniori. Trenirali smo naporno ovih 2-3 nedelje, pa ćemo da vidimo danas koliko tu i šta može, koliko mogu da trče, kako ide lopta i da li mogu svi da odgovore onom što smo vežbali ove 3 nedelje.
Svi učesnici turnira slažu se da je za najmlađe rukometaše izuzetno važno da imaju što više prilika da igraju, odnosno da se druže sa vršnjacima. U svakom slučaju vrlo je važno, zato smo i htjeli da podržimo ovu dobru organizaciju rukometnog kluba Knjaževac, odnosno samog Baneta kao organizatora. Uopšte nam nije bitno rezultat, bitno je samo da se deca druže, da igraju i potrudit ćemo se mi nešto slično da organizujemo kod nas u Jagodini ovakav turnir kao što je trenutno ovde u Knjaževcu. Kažite mi, kada je idealno vreme da dečaci i devojčice krenu da se bave rukometom? Kada su te neke godine, kada posle toga možemo da kažemo da je već kasno? Pa nažalost, kompletan sport, pa i rukomet je u Srbiji postao relativno mlad. Nekada su igrači počinjali od 5. razreda pa i stariji, a ovog trenutka to je svelo se sve na prvi, odnosno drugi razred. Po meni to je mnogo rano. Najpre sva ta deca treba da urade nešto od bazičnih sportova, da li je to atletika ili da pohađaju neku školicu sporta, a onda već od 2. odnosno 3. razreda da počne da se bave rukometom. Zašto je važno? Važno je znači da to dete ima koordinaciju, da ima neku perspektivu sportsku, a jednostavno deca kad su mnogo mlada ne možemo da komuniciramo. Oni su još uvek mladi, zato to prilagođavamo da se deca igraju. Faktički da iz igre postanu rukometaši. Rukomet kao rukomet je jedan kompleksan sport. Fudbal igraju svi i na svakom mestu, ali rukomet ne može. Rukomet traži nogu, ruku i glavu. Kažite mi koliko po vašem mišljenju sad u ovom trenutku, na nivou cele države, ima dovoljno prilika za ove najmlađe rukometaše, kako rekoste, da se međusobno igraju, nisu najbitniji rezultati? Pa, u principu na nivou države ima dosta tih turnira, međutim, shvatanje naših klubova i pojedinih klubova, mislim direktno na Jagodinu i nove učesnike ovde, naše je bitno druženje, međutim, ja lično mislim da neki drugi klubovi rade čisto komercijalu i jure neke rezultate, možda smo i mi treneri malo sujetni, pa i gledamo i sebe kroz tu decu, međutim, ja sa godinama nemam više tih ambicija kao što sam imao kad sam bio mlađi, ali ne treba time opterećivati decu. Po meni je velika greška su možda i roditelji. Srž cele priče su roditelji, zato što roditelji čim pošalju dete na neki sport vide sebe kroz njega, što je po meni vrlo velika greška. Iz nekog mog iskustva, s obzirom da sam dugo radio s mlađim kategorijama, pre jedno 15 godina jedan roditelj mi rekao da je pobedio. Kako je pobedio? Pa kaže, pobedio sam, dete mi ne puši, ne pije, ne drogira se, dobar je đak, dobar je čovjek, a kako će da bude rukometaš, to je u drugom planu. I mislim da je to je ono što me vodi stvarno zadnjih par godina. Ako smo se složili da kod ovih najmlađih u mini rukometu rezultati nikako nisu u prvom planu, kakva je situacija sa kadetima iz Jagodine? Šta od njih očekujete? Pa, u jagodinskom muškom rukometu pokušavamo da napravimo ponovo neku školu rukometa. Nažalost, još uvek to nije dovoljno, nije dobro. Jagodina finansira 43 sporta, što je mnogo, tako da se svi dovijamo, ali opet kažem, problem je u samim roditeljima koji treba da svoju decu afirmišu. Jednostavno, svi roditelji hoće da im deca budu fudbaleri, teniseri. Niko možda od njih nije otišao da pita nastavnika fizičkog zašto afinitet ima moje dete. Onda mi mučimo muku, izvlačimo, odlazimo na časove fizičkog, održavamo treninge i pokušavamo da tu decu i deca koji imaju afiniteta prema rukometu, oni odu na fudbal ili košarku, što je po meni velika greška. Iako su rezultati, naročito u kategoriji mini rukomet, bili u drugom planu i na kraju turnira svim učesnicima podeljene su medalje, proglašeni su i najbolji. Prvo mesto pripalo je Beloj Palanci, drugo Knjaževcu, a treće Zaječaru. Medalji pehare uručili su Mikica Vidojević, predsjednik Sportskog saveza, i Mišel Nikolić, pomoćnik predsjednika opštine za sport i omladinu. Istog dana tokom popodnevu u hali Kaplar odigran je turnir u kadetskoj konkurenciji. Postignuti su ovi rezultati: Knjaževac Jagodina 33:11, Zaječar Knjaževac 22:30 i Jagodina Zaječar 15:21. Pobednik turnira u kadetskoj konkurenciji ekipa Knjaževca, drugo mesto pripalo je Zaječaru, dok su takmičenje na trećoj poziciji završili kadeti Jagodine.